Usvajanjem nacrta strategije javnog zdravlja opštine Aleksinac za period 2017-2022 godina na današnjoj sednici Saveta za zdravlje okončan je višemesečni rad na ovom značajnom dokumentu koji će biti osnova za poboljšanje zdravstvenog stanja stanovnika opštine Aleksinac. U radu Saveta učestvovao je i profesor dr. Zoran Milošević iz Instituta za javno zdravlje iz Niša. Strategija javnog zdravlja za opštinu Aleksinac koju smo danas na Savetu usvojili je odlično urađen dokument, sadrži sve ono o čemu smo u prethodnim mesecima razgovarali i bazira se na rezultatima zdravstvenog stanja stanovništva opštine Aleksinac. Očekujem da u narednom periodu strategija bude usvojena na Skupštini i da se do kraja godine donese konkretan plan i program koji bi se realizovao u 2018. godini, koji bi podrazumevao u suštini i sve ovo ima smisla samo da unapredimo zdravstveno stanje stanovnika u opštini Aleksinac. Ovaj dokument koji je bezrezervno podržalo i opštinsko rukovodstvo, za koji dan biće preko sajta opštine dat na javni uvid. Umeđu vremenu se očekuje i pozitivno mišljenje Instituta za javno zdravlje iz Niša i članova opštinskog veća, a potom bi se ova strategija našla i pred odbornicima lokalne skupštine.